Srpski šef diplomatije Vuk Jeremić na konferenciji magazina Ekonomist o inostranoj politici i bezbednosti u jugoistočnoj Evropi, koja se održava u Atini, rekao je da se Kosovo suočava sa propašću ukoliko nastavi putem samoproglašene nezavisnosti. Jeremić je upozorio da Kosovo neće biti član Ujedinjenih nacija i da neće moći da se pridruži zajednici suverenih država. Srpski šef diplomatije rekao je da prvi put od 2000. godine u Srbiji postoji potreba da se brani evropska ideja, koja sada postoji kao opcija, ali ne i siguran ishod. Više se na evropsku ideju ne gleda kao na našu sudbinu, već kao na odluku koju bi trebalo da donesemo, zato što danas Evropu mnogi u Srbiji vezuju za podršku jednostranom proglašenju nezavisnosti Kosova, kazao je Jeremić i dodao kako su države zapadno-balkanskog regiona stavljene u nezgodnu poziciju da biraju između Srbije i Kosova, te da, kako je rekao, nisu u prilici da imaju i kolač na tanjiru i priliku da ga pojedu. Govoreći o evropskoj integraciji, istakao je kako je Beograd odmah spreman da potpiše sporazum o stabilizaciji i asocijaciji i pozvao dio Evropske unije da prevaziđe uzdržanost u tom kontekstu i pokaže Srbiji da je dobrodošla u okrilje unije.